Radove na rekonstrukciji zgrade Doma zdravlja opštine Ljig kao i izgradnju službe za hitnu medicinsku pomoć, čija je procenjena vrednost preko 3 miliona evra, finansiraće u narednom periodu Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije. Možda tamo sredinom leta, početkom jeseni ćemo nastaviti sa rekonstrukcijom Doma zdravlja, gdje će biti oborena rekord što se tiče investicija. Mislim da je tu nekih 350 do 400 miliona vrednosti tih radova. Imaćemo rekonstrukciju osnovne škole ovde u samom Ljigu, Sava Kerković, i imaćemo izgradnju novog vrtića. To su sve investicije koje su preko nekih 14-15 miliona eura. To je za našu opštinu i za naš budžet bio samo san do pre godinu dana. Naš budžet je oko 450 miliona dinara, ali ono što imamo na raspolaganju to je nekih 75 do 80% su nam obaveze koje redovno moramo da servisiramo, a nekih 20% budžeta imamo za investicije. Znači, to je nedovoljno za sve mere koje mi smo uveli i koje sprovodimo u našoj lokalnoj samoupravi, a kao što većina naših građana zna, imamo besplatan vrtić. Mi smo jedna od 3 grada ili opštine u našoj zemlji koja ima besplatan vrtić. To je besplatan vrtić od 1.1.2020. Tu još ima Ruma i Novi Sad. Mi jesmo mali i nerazvijeni, ali imamo tako neke mere s kojima pokušavamo da zadržimo što više naše omladine ovde u Ljigu, da olakšamo tim roditeljima koji rade da što više novca im ostaje u svojim budžetima, dajemo za svaku bebu po 500 eura, besplatan prevoz za svu decu, dajemo velike subvencije što se tiče poljoprivrede, znači nastavit ćemo tako i u buduće. Prema rečima Dragana Lazarevića, i pored skromnog opštinskog budžeta, opština Ljig će i u buduće nastaviti sa dosadašnjom praksom, imajući u vidu da je za realizaciju svake investicije najvažniji projekat, odnosno projektno-tehnička dokumentacija, bilo da se radi o sanaciji, rekonstrukciji, asfaltiranju puteva ili izgradnji objekta. Opština će samim tim pravovremeno aplicirati na konkursima koje raspisuje Kancelarija za javna ulaganja i na taj način, između ostalog, obezbeđivati neophodna finansijska sredstva.